Jeste li se islikali? Faro! Aj rec mami i tati čao. Čao i doviđenja. Uuu, šta i doviđenja? Javljamo vam se u sljedećem. Miđa, reci Nerminu čao. Čao mami, 3400. Nije. 265. 265. Eto. Mi smo svi ono što vi, Farze, Ada, Jarmane, nikad ne. Sorry. Rijetko. Pogledaj samo divan, pogledaj. Idemo li? Smijemo li sad nizbrdo? Ha? Je li okej sve? Aj, sve. Grac. Preko. Grac. Grac. Hvala, mali. Grac.